Iznenadio sam se kada mi je prijatelj rekao da se u Srbiji organizuje državno prvenstvo u obaranju ruku. Samo najbolje. I to već uspešno 13 godina. Posjetio sam to takmičenje u Vrnjačkoj Banji. Pre svega, kvalitetna i zdrava priča. Ovde nema mnogo mudrosti. Treba boriti ruku protivniku. Sudija je tu da ispravi šake, zglobove i ramena. Imao sam poziciju, in zvu, tako zvani, i bila je skoro lagana pobeda. Danak na iskustva i tako dalje. Protivnik je bio bolji, jednostavno svaka čast. Na ovo takmičenje došlo je 18 klubova iz Srbije sa više od 200 takmičara. Savez za obaranje ruku od 2015. učestvuje na svetskim i evropskim prvenstvima. Ovo su ujedno i kvalifikacije za ulazak u reprezentaciju Srbije i nadamo se da će dosta takmičara izboriti plasman za tim koji se pravi za evropski i svetski šampionat. Peđa Đorđević je takmičar iz Beograda koji je u Vrnjačkoj Banji osvojio zlato u kategoriji do 110 kg levom rukom. Ovo je moje prvo takmičenje, zove se Predrag Đorđević iz Zvorio kluba Beograd. Prvo takmičenje na državnom šampionatu i nisam stvarno očekio, pogotovo što mi je leva ruka slabija. Spremnost, koncentracija, snaga jesu presudne, ali ne i veličina bicepsa. Ovaj sport traži upornost, rad i mnogo vežbanja. Potrebno je da se radi teretana i redovni sparing, tako da je to najbitnije. Ali bez dobrog sparinga, dobrih sparing partnera, nema napreda. Pa ovo je jedan trenutno najbrže rastućih sportova u Srbiji. A u svetu ovaj sport postoji 40 godina. Kazahstan, Turska i Gruzija imaju najuspešnije takmičare. I u regionu ovaj sport postaje sve popularniji. Takmičenja ovog tipa organizuju se širom Balkana. Đorđe Kostić, Al Jazeera, Vrnjačka Banja.